Radove na popločavanju parkinga ispred sportske hale na rekreacionom centru finansira gradska uprava. Ovde se uporedo radi na izgradnji skate parka i mini terena sa veštačkom travom, a prethodno je urađen i fitness centar na otvorenom sa 11 sprava. Pa jeste, ovih dana je počelo uređenje, da kažem, parkno uređenje parkinga ispred sportske sale na rekreacionom centru. Izvođač radova je isti oni ljudi koji su naši sugrađani viđali u novoj pešačkoj zoni, zato ne moramo da strepimo ni za kvalitet, ni za budući izgled ispred sportske hale. Vrednost radova je oko 19 miliona dinara, znači to su sredstva grada Novog Pazara i tu će još biti potrošeno oko 2,5 miliona za uređenje elektroinstalacija i za osvetljenje cijelog novog prostora. Tu je planirano da bude jedna lepa fontana, koje je parking mesto, neki novi drvoredi i kompletno, znači, sve što se tiče uređenja prilaznog puta i sve kako priliči i onako lepoj sali koja će biti ona uskoro završena. Pomoćnik gradonačelnika Faruk Suljević najavio je održavanje sajma tekstila u Novom Pazaru, na kojem će učestvovati veliki broj turskih firmi. On će biti održan kako se planira upravo u ovoj sportskoj hali. Imaćemo priliku da ugostimo 100-tinjak kompanija iz Turske i iz okruženja. Imaćemo priliku da u ta 3 dana sajma imamo uposlene skoro sve hotelske kapacitete u našem gradu i ugostiteljske usluge, pa i naši trgovci, i nadam se da će svi imati koristi od toga. Naravno, ponajviše koristi će imati naši tekstilci koji će imati prilike da se direktno upoznaju sa proizvođačima tekstila iz Turske, a nadam se da će to koristiti i samim turskim privrednicima koji će ponovo upoznati naš grad. Mi ćemo im organizovati prezentaciju onoga što mi možemo da ponudimo kada su u pitanju njihove investicije u samom gradu. Pomoćnici gradonačelnika su rekli da će se i u buduće raditi na izgradnji sportskih terena kako bi se obezbedili uslovi za rekreaciju i zdravo odrastanje mladih. U četvrtak je planirano i asfaltiranje kraka ulice Oslobođenja preko puta okružnog zatvora.